Pozdrav ispred Nautike, novu ponudi. Veneto Antares 6 Cruise. U principu je oznaka 6, brod je dugačak 7,20 m. Prekrasna obiteljska brodica u izvrsnom stanju sa jednomartiznim motorom od 110 konja. Nekakva prosječna putna brzina je oko 16 čvorova sa vrlo malom potrošnjom. Velika integrirana krmena platforma. Ovo je zadnja generacija Venetoa sa import motorom, znači nakon ovog modela su sve bili već vanbrodski. Verzija sa kokpit salonom, znači stol se spušta dole, dobiva se praktički do ovdje jedno veliko krmeno sunčalište ili dodatni ležaj za dvije odrasle osobe. Potpuno nova bimini tenda sa inox konstrukcijom, velika prozračna i vrlo pregledna kormilarnica, dupli ležaj, stvarno komforan i velik ležaj za dvije odrasle osobe, kuhinski pult sa Vaeco hladnjakom i ledenicom, sudoper, iznimno uredna, održavana strojarnica, motor isto tako bez ikakve korozije, upravo napravljen redovan servis i kontrola, motor ima 300 i nešto radnih sati, Raymarine elektronika, ...381 radni sat. Iznimno čist i uredan brodić. Plovilo se nalazi u našem prodajnom salonu u Zaprešiću. Isporuka na destinaciju kupca je moguća prema dogovoru. Za više informacija molim vas da nas kontaktirate. Hvala!